Kršćanska, braće i sestre, sve vas lijepo pozdravljam ovdje u prozoru na trgu Josipa Štadlera ispred crkve Presvetog srca Isusova. Svi nam dobrodošli. Županima župe prozor čestitam patron zaštitnika Presvetog srca Isusova. Pozdravljam sve hodočasnike i štovatelje Presvetog srca Isusova. Pozdravljam i sve goste, posebno pozdrav župljanima župe Svinišće na čelu s njihovim župnikom don Markom Marasovićem. Oni dolaze iz rodnog mjesta i župe vašega bivšeg župnika don Vlade Jurjevića, koji je zajedno s vama napravio ovu lijepu crkvu Presvetog srca Isusova. Pozdravljam sve prisutne svećenike, časne sestre, bogoslove, simništarce. Poseban pozdrav don Jozi Blaževiću, koga mi kolege zovemo Joko, župniku iz Hercegovačkih Vinjana, koji je predvodio trodnevnicu. Molim ga da započne i predvodi ovo svetomisno slavlje. Slavlje na čast Presvetog srca Isusova. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga, milost Gospodina našega Isusa Krista, ljubav Boga Oca i zajedništvo Duha Svetoga sa svima vama. Ne znam gdje je nebu kraj. Ne znam što je na kraju neba. Ne znam kako će prah u nebo. Ne znam zašto prašimo oči. Ne znam tko je darovan nebu, ne znam jesam li... Slavimo tebe, zahvaljujemo ti, radi velike sad, veliko je, Gospodine. Kraju nebeskim
jedan od vojnika koplje mu probode rebra i odmah poteče krv i voda. Draga braćo i sestre, ovo su riječi koje bilježi očevidac događaja, jedan jedini od 12-orice koji do kraja ostade sa svojim učiteljem i spasiteljem Isusom Kristom, sveti Ivan apostol i evanđelist. Iz ovih riječi izvire tajna današnje svetkovine. Iz ovih riječi i iz ovoga čina izvire naše spasenje, iz ove ljubavi izvire pobožnost, načast onome srcu koje se razlilo, koje se prolilo, koje se predalo, koje se žrtvovalo, koje je probodeno za sve nas. Sam ukazao, moj doktore, kad bi ti još znao koliko je njeno srce veliko. Dodao je, u međuvremenu sam makar nešto spoznao. I zaplakao. I zaplakao što joj kao liječnik, kao stručnjak ne može pomoći. Kad sam ušao k njoj, onda mi je rekla: znaš, bila sam malo u životu sebična. Previše sam se ograničila na svoje najbliže. Pa evo vidim da mi se bliži kraj. A Gospodin mi je u srce ulio još nešto. Otvorio mi je oči srca da vidim malo dalje nego što sam vidjela. Da molim i za one druge, za one kojima je potrebna moja molitva, za one za koje do sada nisam molila, da ovo srce još malo izdrži kako bi jednostavno izmolilo da ljubav božanskoga srca progovori u onom zatrovanom srcu, zatrovanom svim onim što ovaj svijet nudi, stavljajući pod imenicu, stavljajući pod kapu ljubavi. Velikodušnjima, u ljubavi prema ljudima, molimo te. Učini srce naše po srcu svome. Isuse, u tvome srcu ima mjesta za sve ljude. Pomozi nam da ih upoznamo s tobom, molimo te. Učini srce naše po srcu svome. Isuse, daj da se u svim mukama i patnjama vjernički sjetimo Tvoga križa, molimo te. Učini srce naše po srcu svome. Primi, Isuse, naše molitve. Yeah.
župe Svinišće i njihov župnik Don Marko donijeli su neke darove za župu, pa ih žele sada ovdje predati. Ja ne znam što je to, evo Don Marko će reći, a župljani će prinijeti. U Subotice biti donešena iz državnog arhiva. Ali ovo je stara slika. Takvo svetište gostino u našim dobim mjestima nema kao što ovo stalo. Ovo je najstarije svetište dobi. A nije došla iz Rame, svakako nama znamo da je došla iz Rame, a nego je došla iz Venecije. I čak mi je ovaj naš profesor rekao da će on to donati radionicu u Veneciji koju je izrazio. Nema da sve u Rame, iz Rame u Dalmaciju. Ovo vam je fotografija Omiša. Čujete, to je postao grad Omišade. Inače su sudjelovali u tome. Mi smo, ovo su dresne, gospodje su ovo ubrale za vas. Da bude lijep blagdan kao što su lijepe i ove trešnje. Propovjedi da čovjek vječno živi, a ne da svaki. Dobro, oni su puno toga nadanosili, ne možemo sve i na oltar staviti. Valjda ćemo i mi uzvratiti barem nečim. Don Marko, hvala ti puno, hvala i tvojim župljanima koji su danas ovdje zajedno s nama. Vi ste nama puno dali do sada i ne smijem da govorite o kupovanju, da nam niste dali, mi vam ne bi došli. Šta je bilo? Dali ste nam svoju, donijeli ste nam svoju vjeru. Koju smo mi prepoznali, meni su rekle žene, ja nisam tu ni bio. Ovaj Željko što vas je dočekao i slave, i on je poslao biti vaše vino, rekla da kažem da on to poslao. I žene, i Željko, i svi čim su vidjeli da su vaši podočasnici došli iz autobusa, svi su rekli, ovo je jedan dašak vjere. Vi ste nama donijeli to i ne može se mjeriti s ničim drugim. A da vam rečem još nešto. Nazad nekoliko godina, pričite broj godina, ja nisam bio s njim u vojsci. Jedan kapetan je govorio tako, nema Boga. A dođe jedan čovjek, jedan vojnik iz Štita i kaže, druže kapetane, govorite vi što god hoćete, ja znam da ima Boga. Eto, to je bio odgovor, a vidite još što je govorio velečasni sada da nema. Evo, zahvaljujem još jedan put Don Marku, njegovim župljanima. Imat ćemo kasnije priliku da se bolje upoznamo, zapjevamo, poigramo, družimo. Danas su svete mise u našoj župi bili... Moli za nas, sveta Bogorodice. Pomolimo se. Naše, da mi prišem Panje u uvještenje spoznal trudjenje Krista, Sina Tvoga, pomoći njegove i križu slavije skrsnuća, privedeni budemo po istom Kristu, gospodinu našem. Hvala, Bogu hvala, hvala vama, a posebno onima koji su imali strpljivosti sa mnom kroz ova 4 dana. Hvala župniku koji me pozvao da evo ovdje zajedno s vama mogu slaviti Boga. I jedna čestitka, čestitam župniku i Don Miljenku na 30 godina vjernosti Kristu i dešnjaštva u jarmu njegovu. Bili stabilni, bili čvrsti, bili radosni, a zajedno se s vama svi veselili i radovali.
još makar toliko. Gospodin s vama i blagoslovio vas svemogući Bog, Otac i Sin i Duh Sveti. Idite u miru. Thank you.
Ajde malo, čemu skaraća začas, skaraća.
Hajde malo, samo se malo, malo fotografi, malo se makne malo sa strane da uđem. Thank you.